Venecija u Dunav kod veslačkog kluba Vukovar, predstavnici srpskih organizacija u Hrvatskoj odali su počast svim nestalim i ubijenim Vukovarcima tokom 1991. godine. Na današnji dan pre 30 godina u Borovom naselju na teritoriji pod kontrolom hrvatskih snaga ubijeno je 15 srpskih civila, među kojima je bilo i 4 dece. Pošta je odata i na stradalima na Ovčari, za sve žrtve rata sveće su zapaljene u Vukovarskoj pravoslavnoj crkvi Svetog Nikolaja.